Sutra počinje treći upisni rok na Univerzitetu Crne Gore. Preostalo je još 504 mjesta. Na kojim fakultetima ima najviše mjesta, saznaćemo od Dragane Lalević i njene sagovornice. Dragana, puno pozdrava ti šaljemo iz studija jutarnjeg programa. Pozdrav i od nas još jednom. Za sve brucoše koji svoje mjesto nisu pronašli na univerzitetu u prva dva upisna roka, prilika će se pružiti već jutra. Precizne informacije ima prorektorica za nastavu, gospođa Đurđica Perović. Gospođo Perović, evo recite nam na kojim fakultetima ima mjesta u ovom roku, gdje je najviše mjesta oslobođeno, a gdje će biti najteže da se upišu novi studenti? Želim da vas pozdravim ispred Univerziteta Crne Gore, da Univerzitet Crne Gore je raspisao treći upisni rok. Dokumenta se predaju sutra. Najviše mjesta je raspisano za Filološki fakultet, 160, 87 za Mašinski fakultet i 60 mjesta, slobodnih mjesta ima na Filološkom i na Filozofskom fakultetu. Takođe, ukupan broj mjesta je 504 na 32 studijska programa Univerziteta Crne Gore, tako da mogu vam pročitati brojke, dakle Biotehnički fakultet 20, Elektrotehnički 3, Fakultet dramskih umjetnosti 22, Muzička akademija 13, Sport 22, Fakultet za turizam 1, Mašinski smo već rekli, Medicinski fakultet 28, Metaloško-tehnološki 30, Pomorski 27, Prirodno-matematički 33, dakle ukupno 504. Kakva je situacija sa umjetničkim fakultetima? Kao što ste čuli, na umjetničkim fakultetima također imamo slobodnih mjesta, 22 na Fakultetu dramskih umjetnosti i 13 na Muzičkoj akademiji, tako da očekujemo da će se talentovani kandidati prijaviti. Osim njih, prijemni se polaže i za Medicinski fakultet, kao i Fakultet za sport i fizičko vaspitanje. Na koji način će biti organizovani prijemni ispiti za ove fakultete? Pa prije svega u skladu sa preporukama Nacionalnog koordinacionog tijela Instituta za javno zdravlje. Moramo poštovati sve one preporuke koje smo dobili, tako da će se prijemni ispit na Medicinskom fakultetu organizovati u prostorijama Medicinskog fakulteta i Instituta za javno zdravlje, na Fakultetu za sport, na stadionu fudbalskog kluba Sutjeska i u sportskom centru Nikšiću. I u ovom upisnom roku prijave će se vršiti elektronskim putem, isključivo ili tako? Možda da posjetimo na kom sajtu mogu se prijaviti studenti? Studenti se prijavljuju isključivo elektronski, prijava je sutra do 16 časova. Dakle, sve informacije, sve detaljne informacije se nalaze u samom konkursu, odnosno na sajtu Univerziteta Crne Gore. Za one kandidate koji nisu polagali maturski ispit, otvorili smo mogućnost da to mogu učiniti 4. septembra, 4. i 5. septembra se polažu prijemni ispiti za navedene fakultete i konačno upis studenata i izdavanje uvjerenja 9. septembra. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Toliko od ekipe sa terena za ovo jutro. Do gledanja. Pozdravljamo vas. Hvala.